Rebalansi budžeta javnih preduzeća i mesnih zajednica bile su glavne tačke dnevnog reda 32. sednice Skupštine opštine Stara Pazova. Novi finansijski planovi doneseni su na osnovu rebalansa budžeta opštine Stara Pazova koji je usvojen na prošlom zasedanju i koji sada iznosi nešto više od 4,2 milijarde dinara. Održana je upravo 32. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Bilo je prisutno 38 odbornika u ovom sazivu Skupštine opštine Stara Pazova od ukupno 53 odbornika. Na ovoj sednici smo razmatrali, diskutovali o nekim pitanjima koja su značajna za našu opštinu Stara Pazova, a ono što je bilo, da kažem, najznačajnije i ono što je bilo najzanimljivije jeste program poslovanja javnih preduzeća koji se usklađuje sa zakonom u periodu od 1. januara 2023. godine do 30. juna 2023. godine, zatim strategija razvoja mladih na teritoriji opštine Stara Pazova u 2023. godini, formiranje nadzornog odbora, odnosno članova nadzornog odbora javnog preduzeća Toplana Stara Pazova, takođe izbor direktora javnog preduzeća opštine Stara Pazova, odnosno Toplane Stara Pazova, zatim neki izveštaji koji se tiču poljoprivrede, dakle izveštaj o žetvi strnina na teritoriji opštine Stara Pazova i neka druga pitanja koja su takođe značajna za građane i za opštinu Stara Pazova. Na 3 godine imenovani su članovi Saveta za međunacionalne odnose u opštini Stara Pazova, odnosno po 2 predstavnika srpskog, slovačkog, hrvatskog i romskog naroda. Također razmotren je i usvojen predlog da se parcele u industrijskim zonama na kojima se gaje poljoprivredne kulture i koje nisu infrastrukturno opremljene oporezuju kao ostalo poljoprivredno zemljište. Na sednici su imenovani i novi članovi školskog odbora škole Simeona Ranicki i Vera Mišić, dok je poslednja tačka dnevnog reda bila rezervisana za odbornička pitanja i odgovore.